Alhamdulillah, bereket s neba da malo i meleki ne vole muziku, ja. Alhamdulillah. Biće vina, nije za tribinu. Alhamdulillah, Allahu leke alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah zna kad god su ovako dersevi Allahova riječ, šeitani pokušaju da prkosje. Znamo nekad u Tuzli, kad smo počeli prvim dersovima, sakupi se vojska šeitana na ulici, vode medvjede, vode čuda. Oni, pred ders nema 15 minuta, nikad otkud šeitanski svijet da sakupi. A'udhu billah. To smo nekad rijetko vidjeli, ali kad sam počeo dersove, tako me iznenad, pred sam od pola sata naselje Slavinović. Kao da nešta hoće da primame masu sebi. Ali vide da su izvitopereni, Allah im dade neki znak, ili ovako ukisuju nešta, prođu nezapaženi, kuda niko ih ne želi da vidi. Ali misle da će s tim čudima skrenuti pažnju nekome. Na sebe spomenim moment kod Ali Šeha u dersu kad govori ahli sunnetu wal džima', da je njihov menheđ čvrsto držanje objave i knjige i sunneta poslanika sallam u Medinu bilo okupljeni oko dersa i oko nečega. Neko je zaviko došao slon u Medinu. Kada svi su usitali, samo jedan ostao. Jahja, prenosilac Muvatta od ravija koji je, kaže, zašto ti ne si vidio kad prije slona? Kaže, nisam. Pa zašto ne? Kaže, nisam došao da gledam, došao sam vidim Maleka, rahmatullah. Kad kasnije, Ali Šeha, da je Allah dao bereket, da ovaj njegov prenosilac Muvatta bilo još mnogo onih koji su prenosili, ali da je bio prihvaćen i da je kasnije njegov rivajet baš bio prenesen. Bereket, iskreno, znači, slijeđenje, nije obraćao pažnju na to, slonja. Jer, audu billah, znači, da odvrati ljude od nečega što je preče. Jer Allahova riječ i riječ poslanika, znači ima prednost, a neka čovjek nije svjestan nam čemu dadne vrijednost, prednost nad nekim stvarima. U ovakvim dersovima, na ovakvim okupljanjima čovjek nije svjestan koje plodove svome srcu i kod gospodara subhanahu wa ta'ala stiče, da ove Allahove kuće napuštene vrati, ja Rabbi, da u njima se osjeti zašto treba da bude Allahova kuća. Pa da ne bude lokal pun propalih, ja Rabbi, od jutra do naveče. Da Allahove kuće budu pune. I ovako, ljeti, ovaj period, kažem, pred centrom isto, treba iskoristiti više učiti Kur'an jutrom naveče, na safama. Jer ima prostor prazan, udara na ulicu, da vide oni koji vrljaju okolo, da ima robova koji u mesčidu vole da osjednu, više nego na ulici. To je ljudima prijatno nam ostalo sinoć u dersu, kada Turci nakon sjedoše, prate ders. Pojam, muslimani se počeli okupljati u Allahovim kućama, čudo vremena, ja Rabbi. Nisu namazu u dersu, sjede za knjigom. Da pojam Allah, zbog čega? Jer dugo vremena nisu vidjeli putnika normalno. Idu u hotel, Turci, traže da plate. Allah oprosti, dedne hajer neki ima, sinoć u putniku u centru Hajuslu, ne daju mi da, ja sam prolazio kroz Sarajevo, ne daju mi da ostanemo Allahove kući. Hajer s nama Allah je otvori. Ali stoji da normalno, kad meni je prijatno Allahove kući provez dan, nego u kućama. A to je mjesto, znači mesečida da bude, da rob u Allahove kući se najsigurnije osjeća. Da je tu u gostovanju gospodaru nebesne zemlje, znači da čovjek voli Allahovu kuću više nego drugu. Nam to je ispravan odnos. To su mjesta određena za ibadet, zato na sofama poslanikova mesečida ali se to selam. Najučeniji ashabi su izašli odatle, koji su provodili vrijeme tu, koji su nisu dunjalka puno htjeli, putnik, prolaznik, ali su dersove uzimali od poslanika sallam i učili. I zato to ima svoje mjesto, da bi kasnije došle sufije koje noću spavaju čitati sedmicu jednu noć, kada mi slijedimo safe, mi smo sufije od to je bilo vrijeme Muhammeda sallam, ha? Lažu Allah, nisu onako zikr činili ashabi. Iz neznanja žele da se priključe. La, istina od neistine, mogu zajedno, ja. Ovdje vidimo kako Allah subhanahu odvojio, znači iskrene sljedbenike poslanika od onih koji su lažni. Zato Jalla sinu, inna fi dhalika la aja. Zaista je znak u događaju između Musa i Fir'auna. Kako Fir'aun propada i oni koji napadaju sljedbenike prava. Vama kana aktharuhum mu'minin. Većina ih nisu vjerovali.
Ovdje bereket istine. Mnoštvo ne smije nikada nas zanese. Znači bereket u maloj skupini, Allah daje hajr zbog tog jednog čuda mogu da se događaju, nismo svjesni. Ako rob iskren, Allahu se obraća iskreno, da dova jednog roba remeti svim drugim, ali nisu svjesni. Gospodar subhanahu wa ta'ala znači gleda u naša srca koliko smo iskreni i da od jedinke, znači Allah subhanahu wa ta'ala daje hajr i bereket, a ne gleda u mnoštvo. Va inna rabbaka lahu al-azizu rahim. A zaista je tvoj gospodar subhanahu veličanstveni, milostiv,